Dobro večer, poštovani gledalci. Otvoren je Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine. Nakon 3 godine drvene daske sa ulaznih vrata skinuli su školarci, učenici osnovnih škola iz Sarajeva, Istočnog Sarajeva i Sapala. To je omogućeno potpisanim memorandumom kojim su se vijeće ministara, nekoliko kantona i opština obavezali da će izdvajati sredstva za muzej. Direktor muzeja Adan Busulađić objavio je kako podnosi ostavku jer je, kaže, došlo vrijeme za promjene. Zemaljski muzej otvorili su osnovci iz škola u Sarajevu i Istočnom Sarajevu. Drago mi je što otvaram Zemaljski muzej i to mi je čast. Hodnici muzeja bili su puni građana. Naročito je primjetan veliki broj mladih osoba. U periodu dok je bio zatvoren muzej, dosta je mladih bilo zainteresovano šta je to, čemu znači, šta tamo mogu vidjeti. A nisu imali priliku, tako da mislim da je sad ovo super stvar što se ponovo otvorili, da je bilo vrijeme već. Zato jer obično sam dolazila godišnje možda 3-4 puta, zato jer mislim nikad nisam uspjela da ga obiđem čitavog. Još dan danas nisam ga obišla, tako da jedva čekam da se uspostavi taj neki radni odnos da opet mogu da nastavim s obilaskom. Također u periodu 3 godine kada je nama zatvoren bio muzej, razni turisti nisu mogli dolaziti u muzej i zato mislim da je jako značajno što je otvoren ovaj muzej. Otvaranju je prethodilo potpisivanje memoranduma o sufinanciranju 7 institucija kulture, koji su potpisale brojne općine, nekoliko kantona te vijeće ministara. I zbog toga on zaista predstavlja opće dobro, ponavljam, dobro svih građana, dakle jedno nacionalno blago. Ja očekujem da će svi oni koji u nastavku procesa budu odlučivali o Zemaljskom muzeju to imati u vidu. Danas je obezbijeđeno dodatnih najmanje 1,5 milijuna financijskih sredstava u 2016. i tako isto bi trebalo biti 2017. 1,5 milijuna i 2018. 1,5 milijuna. Federalna vlada u budžetu za ovu godinu ima 1.700.000 maraka planiranih za institucije kulture, a vijeće ministara će tražiti da ista cifra bude izdvajana i narednih godina. Mi djeca smo uvijek dolazili ovdje svake možda druge ili treće nedjelje i to je nama u tom nekom periodu života kad smo imali 9, 10 i 11 godina bilo kao neko putovanje u prošlost gdje smo mi učili ko smo, šta smo, odakle smo. Pomoć muzeju stiže i iz SAD-a. Preko ambasadorskog fonda izdvojit ćemo 1,1 milijun maraka za obnovu Zemaljskog muzeja. Osim toga, američki Smithsonian institut će poslati svoje stručnjake koji će raditi sa osobljem Zemaljskog muzeja, ali i pomoći u obnovi muzeja. Ostavku na mjesto direktora muzeja dao je Adnan Busulađić, kako kaže, zbog informacija koje su se pojavile u prethodne 2 godine, da je upravo on kočio otvaranje muzeja. Ja ministru Osmanoviću predajem moju ostavku. Da krenemo, znači, u nekom dobrom smjeru, da krenemo i sa upravnim odborima i sa svim stvarima. Ja ću tu ostati zaista do kraja. Ponovno otvaranje muzeja samo je prvi korak. Sada treba osigurati stabilno finansiranje, s obzirom na to da je memorandumom zaokruženo financiranje za naredne 3 godine. Očekuje se i da se cifra od 1,5 milijuna godišnje poveća, uključivanjem preostalih kantona i općina. Naša zemlja uskoro bi mogla otvoriti vrata izbjeglicama. Očekuje se da će izbjeglička kriza Bosnu i Hercegovinu zahvatiti do kraja septembra. Prema procjenama, u Bosni i Hercegovini bi moglo ući između 25 i 30 hiljada Sirijaca. Iako su pojedini mediji objavili da se već od danas na BH granici mogu očekivati prve izbjeglice, takve navode u izjavi za portal Vijesti BA demantovao ministar sigurnosti Dragan Mektić. Rute ulaska kod Trebinja i Višegrada nisu, kaže, realna opcija. Najizvjesnije područje za to je Semberija. Burno je danas bilo u i ispred Narodne skupštine Republike Srpske, ispred zgrade protesti boraca, u zgradi žestoke rasprave. Z dnevnog reda povučene su 3 deklaracije o osudi genocida, onog u Srebrenici, zatim u Armeniji i onog NDH. Predstavnici opozicije napuštali su sjednicu u vrijeme obraćanja premijerke Željke Cvijanović. Razlog za napuštanje sjednice u momentima obraćanja premijerke je autentičnost audio snimka u slučaju 2 papka. Ne želimo da dajemo legitimitet Željki Cvijanović, jer je evidentno da je učesnik najveće afere od postanka Republike Srpske kada je u pitanju institucionalna korupcija, a afera, da posjetim, je zataškana tako da danas praktično u Republici Srpskoj
istražni organi uopšte ne znaju ko je to prisluškivao Željku Cvijanović i da li je to Željka Cvijanović što je pričala. Moj zaključak svega toga da on stvarno oni znaju da je to autentičan snimak, znaju ko je snimio i uputio snimak i na koju adresu i znaju da bi utvrđivanje prave istine nanijelo pravu štetu njima, a proizvelo za posljedicu neminovno davanje ostavke gospođe predsjednice. Cvijanovićeva odgovara, vlada Republike Srpske nije formirana na korupciji i ima rezultate iza sebe, te još mora ispravljati mnoge stvari koje su uradile opozicione partije dok su bile na vlasti. Ništa manje zanimljivo ni ispred zgrade. Protesti nezadovoljnih boraca zbog zakona koji je predložio Milorad Dodik, po kojem bi pravo na mjesečnu naknadu od 1200 maraka imali poslanici prvog saziva Skupštine. I mislim da ovih 2,5 miliona na godišnjem nivou koje sada smatra Milorad Dodik da treba dati prvom sazivu Narodne skupštine Republike Srpske, mislim da bi trebalo to da se preusmjeri na zapošljavanje boraca, građana Republike Srpske, ne samo boraca, nego svih građana Republike Srpske. Žalosno je da mi borci danas moramo na ovakav način protestovati. Nas dvojica imamo 120 maraka mjesečno, a krajišnik ima 1200. Je li to pravedno? Plus ima 600.000 kredita. Otkud mu to? Blokirali su i saobraćaj, izražavajući i na taj način protivljenje usvajanju nacrta zakona. U međuvremenu, Dodik je predložio izmjene zakona. Naknada bi bila 800 maraka i nekadašnji poslanici bi je mogli primati za vrijeme života, te na ta sredstva ne bi imali pravo njihovi nasljednici, kako je to ranije bilo predloženo. Nermin Selimović, demobilisani borac i 60%-tni invalid koji boli od PTSP-a, prijetio danas da će izvršiti samoubistvo ispred zgrade federalne vlade. Živi od 150 maraka invalidnine sa suprugom i četvoro djece. Tvrdi da će ostati uskoro bez krova nad glavom, ako ne dobije potrebna rješenja za izgrađenu kuću. Nakon što je popio veću količinu lijekova za smirenje, ukazana mu je hitna medicinska pomoć, te je prebačen na kliniku urgentne medicine. Selimović je 2012. godine sa 2 litra benzina također došao pred zgradu federalne vlade, tada prijeteći da će se zapaliti. Sad tražim federalnog ministra da mi završi papirologiju. Zašto papirologiju? Za građevinsko urbanistički otkup zemljišta. Svi su legalizovali, 99,9%. Svi su dobili papirologiju potrebnu. Samo ja ne mogu dobiti. Ja mogu halalti što sam ranjavan 3 puta, 4 puta persan. Ali ne mogu ovo da halalim. Alucinacije, glasove. Ja sam ponio dovoljno terapije koja će me prekinuti. I gotovo. Kad sam mogao biti 6 dana u komi, sad me neće spasti. Predsjednik Federacije Marinko Čavara prihvatio ostavku federalne ministrice okoliša i turizma Snežane Soldati iz Demokratske fronte. U radiju to kaže jer nije radila u skladu sa Ustavom i zakonom, niti je učestvovala u radu federalne vlade. Najavio da će jednako postupiti sa ostavkama preostale dvojice DF-ovih ministara Milana Mandilovića i Aleksandra Remetića. Pa činjenica je ono što sam i ranije govorio, da vlada federacije došla u jednu nezavidnu poziciju, odnosno čitava federacija, zbog toga što je Demokratska fronta kao stranka koja je ušla u partnerstvo za funkcioniranje izvršne vlasti u federaciji, formalno rekli da će biti opozicija, a zadržali pozicije vlasti i onda imamo situaciju da jedna stranka nastupa kao opoziciona sa pozicija u vlasti, što je jasno apsolutno nekorektno i dovodi u poziciju čitavu federaciju, jedno nestabilno stanje. Željko Komšić prvi je predsjednik jedne komisije u parlamentu Bosne i Hercegovine koji je u posljednjih nekoliko saziva podnio ostavku na ovu funkciju. Desilo se to na posljednjoj sjednici Ustavno-pravne komisije, a nakon prepirke sa članom komisije Damirom Arnautom. Neopozivu ostavku na mjesto predsjednika Ustavno-pravne komisije Željko Komšić je podnio na podsjećanje Damira Arnauta na raniju Komšićevu izjavu. Lider DF-a je za TV1 to prokomentarisao ovako. Nije on od mene tražio da podnesem ostavku. Ja sam ranije na sjednici parlamenta rekao da ću to uraditi u njegovu korist. Na jednoj od sjednica parlamenta Komšić je prilikom diskusije spomenuo kako će podnijeti ostavku na mjesto predsjedavajuće komisije ako će njen predsjednik biti Damir Arnaut. Na sjednici komisije Arnaut je tražio da se jasno izjasni je li ili nije podnio ostavku. Iako su neki članovi komisije tvrdili da je to stvar većine u parlamentu i tražili da se o tome glasa, Komšić je ostao izričit. Čovjek traži da bude predsjednik te komisije. Njemu to iz nekog razloga puno znači, a meni ne znači. Ja sam mu prepustio to mjesto. Za komentar smo upitali i poslanika SBB-a. Meni je žao što bivši član predsjedništva BiH ovako devalvira tu funkciju.
Ali ovo je njegova peta ostavka i teško je ozbiljno shvatiti konstantne izgovore. Mjesto predsjedavajućeg UPK pripada koaliciji SDA-HDZ-SDS-DF i na njima je da nađu zamjenu nakon ovog najnovijeg kaprica gospodina Komšića. Ja im sigurno u tome ne mogu pomoći. Ostavka Komšića otvorila je pitanje procedura, jer do sada nije bila praksa da predsjednik jedne komisije podnese ostavku. Do konačne odluke komisijom će predsjedavati zamjenik predsjednika. Inače, Ustavnopravna komisija je jedna od najvažnijih radnih tijela parlamenta. U Sarajevu je uhapšen tuzlanski advokat Faruk Balijagić, a u Tuzli njegov sin Ado. Rezultat je to višemjesečne istrage tužilaštva kantona Sarajevo i MUP-a zbog sumnje na podstrekavanje na ubistvo, razbojništvo i teška krivična djela protiv opšte sigurnosti ljudi i imovine. Nezvanično osumnjičeni su za bombaške napade na svoje objekte, tačnije kuću i ured u Tuzli 2011. godine. U prostorima Fondacije Istina, Pravda, Pomirenje održane konferencije za novinare na kojoj je predsjednik Fondacije Sinan Alić govorio o nizu propusta u slučaju osuđenog ratnog zločinca Novaka Đukića koje su napravili pravosudni organi Bosne i Hercegovine. Alić je kazao kako podjednaku odgovornost za puštanje na slobodu jedinog osuđenog za zločin na Tuzlanskoj kapiji snose sud i Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Nedvosmisleno pokazuje da najveća odgovornost što je čovjek na slobodu na sudu Bosne i Hercegovine. Zašto ovo tvrdim? Dakle, postoji protokol između Bosne i Hercegovine i Srbije koji omogućava da se kazne izdržavaju u jednoj ili drugoj zemlji kada je osuđenik nedostupan jednoj ili drugoj zemlji. U prvostepenom, ali i u obnovljenom postupku, sud BiH nije propustio da utvrdi da li Novak Đukić ima dvojno državljanstvo. Vijeće ministara usvojilo analizu Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa o vanjsko-trgovinskoj razmjeni. Izvoz je u prvom polugodištu povećan, a deficit smanjen. Ukupan izvoz iznosio je 4,38 milijardi maraka i bilježi rast od 4,4%. U prvih šest mjeseci ove godine Bosna i Hercegovina je najviše izvozila u Njemačku, Italiju, Hrvatsku, Srbiju, Austriju, Sloveniju, Tursku, Crnu Goru, Mađarsku i Rumuniju. Izvoz u ove zemlje čini 76,6% ukupnog izvoza. U federalni budžet po osnovu dividende Međunarodni aerodrom Sarajevo platio je 5 miliona maraka. To je tek peta javna kompanija koja je do danas po ovom osnovu platila sredstva u budžet. Federacija će ove godine ostvariti 30 miliona maraka manje u odnosu na planirano, što ukazuje na potrebu veće kontrole poslovanja javnih kompanija. Ukupna dobit aerodroma u Sarajevu za 2014. godinu je 6,8 miliona konvertibilnih maraka, od čega je u budžet Vlade Federacije Bosne i Hercegovine uplaćeno 5 miliona konvertibilnih maraka. Ovog, ponavljam, je do sad najveći prihod. Aerodrom je imao prije manje putnika. Rast broja putnika na ovom aerodromu je kontinuiran godinama, što se ne može reći za dobit. Prije 10 godina bilo je znatno manje putnika, ali je dobit iznosila 4,4 miliona konvertibilnih maraka. Do ove posljednjih godina dobit je bila znatno manja, a prema informacijama iz Ministarstva financija u 2014. u budžet Vlade Federacije Bosne i Hercegovine nije uplaćena ni marka. Ipak, vijesti o poslovanju aerodroma ohrabruju, posebno imali se u vidu i dalji rast broja putnika. Prosječan broj putnika u prvoj polovini ove godine je preko 15% veći nego prošle godine u prvoj polovini. Kolika će biti dobit aerodroma i korist za budžet Federacije Bosne i Hercegovine u narednom periodu ostaje da se vidi. Osim aerodroma, do sada su po osnovu dobiti sredstva u budžetu platile još samo 4 javne kompanije. Do 15.9.2015. godine na račun Federalnog ministarstva financija uplaćeno je više od 78 miliona maraka, od čega je Fabrika duhana Sarajevo uplatila više od 1,7 miliona maraka, BH Telekom DD Sarajevo više od 70 miliona maraka, Unis Ginex DD Goražde više od 200.000 maraka, Igman DD Konjic više od 600.000 maraka, te javno preduzeće Aerodrom 5 miliona maraka. Prihodi federacije po ovom osnovu bit će manji za 30 miliona u odnosu na planirano. U ranijim godinama federacija ostvarivala i prihode iz poslovanja Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Ova kompanija za 2014. iskazala je dobit, ali će federalni budžet ostati bez prihoda. Elektroprivreda, s obzirom da se nalazi u konzorciju, iskazala za prošlu godinu dobit od 4 miliona, međutim rudnici su iskazali gubitak od 84 miliona, tako da onda kao konzorcija Elektroprivreda ima gubitak od 80 miliona. Sve je veći broj javnih kompanija koje posluju s gubitkom, ali broj uposlenih u njima kontinuirano raste, kao i plaće, posebno menadžera. U vladi su svjesni toga.
Vlada donijela odluku o grupisanju kategorizacije javnih kompanija u tri kategorije i u okviru toga će dakle se i vršiti vrlo bliska analiza, a i novi zakonski i podzakonski akt će biti usmjereni čak i na određivanje plata u tim sektorima. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine ranije je donijela i odluku o kontroli poslovanja javnih kompanija koje sve češće umjesto da donose, troše budžetska sredstva. Nevladina organizacija Ekoforum iz Zenice podnijela je dvije krivične prijave zbog aerozagađenja protiv dvojice generalnih direktora ArcelorMittala, prethodnog i sadašnjeg, podnesena je prijava za onečišćenje okoliša. Dok su bivša federalna ministrica za okoliš Branka Đurić i direktor Federalne uprave za inspekcijske poslove Ibrahim Tirak suočeni sa prijavom za nesavjestan rad u službi. Prijavu protiv nepoznatih osoba i pravnih subjekata, a zbog aerozagađenja, nedavno je podnijela i koordinacija nekoliko mjesnih zajednica koje gravitiraju pogonima ArcelorMittala. Bilo je barem po 5 kg dokaza u svaku od ove dvije prijave koje smo predali. Konsultovali smo zaista pravnike iz Bosne i Hercegovine i iz Češke Republike. Prikupljali smo jako puno dokaza i dokumentacije, što nam je oduzelo puno vremena, ali evo nadamo se, sad je do tužilaštva da vidimo hoće li uspjeti da dovede ovaj slučaj do kraja. Situacija u Češkoj Republici je jako slična jer smo i mi industrijska zemlja, ali se stanje u zadnjih 20 godina poboljšalo. Jedan od razloga su strogi ekološki propisi Evropske unije, ali i učešće civilnog društva u donošenju važnih odluka. Nadamo se da će se stanje u Zenici također popraviti. Implementacija novog zakona o radu u federaciji bila je tema sjednice Upravnog odbora Privredne komore Zeničko-Dobojskog kantona koji okuplja menadžere najvećih izvoznika u zemlji. Sjednici je prisustvovao i Safudin Čengić, predsjednik Udruženja poslodavaca, koji trenutno sa sindikatima vodi pregovore o novom opštem kolektivnom ugovoru. Prema njegovim riječima, poslodavci će insistirati na povećanju minimalne plate, ali i na ukidanju platnih koeficijenata u kolektivnom ugovoru. Mi smatramo da ni u kom slučaju ne smije biti ništa kamen spoticanja. Mi moramo biti realni i odgovorni. Ne smijemo i kao poslodavci i kao sindikati staviti se u rovove i iz njih ne izlaziti. Mi smatramo da platni razredi ili koeficijenti, kako se zovu, ne mogu biti predmet općeg kolektivnog ugovora i to će biti pregovori između sindikata i poslodavca konkretno. I u kompaniji i na nivou grane. On nije idealan, ali je jednako dobar i za poslodavce i za radnike, odnosno zaposlene. I po meni predstavlja značajan korak, odnosno napredak u reformi radnog zakonodavstva u Federaciji BiH. U svakom slučaju naše poslovno okruženje mora postati fleksibilnije, mora postati prihvatljivije za strane investitore. Jedan od koraka, znači, pored ostalih koje bi vlast morala raditi, država, znači, je i fleksibilizacija, ja bih je tako nazvao, elemenata jednog ugovora o radu. Iako su najavili, posavski poljoprivrednici nisu blokirali granični prijelaz u Orašju. Razlog je sastanak u Sarajevu između predstavnika federalne vlade i poljoprivrednika, a na kojem će pokušati naći rješenje. Istakli su kako je ovo posljednja prilika vladi da ispuni ranije dogovoreno prije nego blokiraju granični prijelaz. Prema istraživanju koje je proveo Institut za razvoj mladih KULT, u Bosni i Hercegovini u prošloj godini zabilježen pad izdvajanja za poticaje. Iz budžeta je za privredu tako izdvojeno 63 milijuna maraka manje nego u 2013. Zabilježena su velika kašnjenja pri isplati, a pojedine grane privrede, koje se ocjenjuju kao perspektivne, ostale su u potpunoj budžetskoj nemilosti. I gotovo za sve glavne privrede industrije sredstva su smanjena, za prehrambenu industriju dvostruko smanjenje, za drvnu industriju trostruko smanjenje, za tekstilnu industriju četverostruko smanjenje i potpuno ukidanje sredstava za IT sektor. Iako imamo najneuređeniji sistem u svijetu, ja se nadam da će oni ipak početi da shvataju ozbiljnost nečega što se zove razvoj poduzetništva, razvoj privrede, a samim tim i poljoprivrede. Počela nastava u svim osnovnim i srednjim školama na području Unsko-sanskog kantona. Uslijedilo je to nakon što su vlada i sindikati obrazovanja postigli dogovor i potpisali sporazum kojim je prekinut generalni štrajk. Zbog izbjegličke krize, Mađarska je proglasila vanredno stanje u južnim oblastima
Čongrad i Bačkiškun na granici sa Srbijom. Kod graničnog prijelaza Horgoš postavljene su i kontrolne tačke. Grupa izbjeglica jutros je presjekla bodljikavu žicu, probila ogradu i ušla u Mađarsku. Privedeno je 16 osoba i to će najvjerojatnije biti prva grupa na kojoj će biti primijenjen novi zakon o državnoj granici. U međuvremenu Mađarska je odlučila da produži žičanu ogradu i prema Rumuniji. Mađarska policija suspendirala je promet na graničnim prilazima jutros u 7 sati. Od utorka Mađarska primjenjuje novi zakon o imigracijama i uhitila je prve izbjeglice. Neke slike koje dolaze iz Mađarske su veoma sramotne ne samo za Evropu. Niko ne vjeruje da će ograde spriječiti ulazak ljudi u Mađarsku. Mađarsko-srpska granica zatvorena je s mađarske strane i na pruzi Subotica-Segedin, gdje je jučer poslije podne postavljen vagon s bodljikavom žicom. Bio je to posljednji prolaz koji su na tom dijelu granice izbjeglice mogle koristiti. Svjedočili smo ilegalnom prelasku mađarske granice. U samo jednom danu više od 10.000 osoba je prešlo mađarsku granicu zbog velikog priliva izbjeglica. Primorani smo zatvoriti naše granične prijelaze. Mađarski mediji javljaju da je mađarska policija uhitila skupinu od 15 izbjeglica koji su pri prelasku granice presjekli ogradu. Slijedi im suđenje uz prijetnju kaznom do 3 godine zatvora, propisanom novim zakonima. Ministri unutrašnjih poslova Evropske unije nisu se dogovorili oko takozvanih kvota za raspodjelu izbjeglica po zemljama članicama. Postoji načelna saglasnost oko raspodjele 120.000 migranata, dok će se o konkretizaciji ponovo razgovarati. Protiv kvota bile su Slovačka, Češka, Poljska, Mađarska, Rumunija, Latvija i Velika Britanija. Kod Dnevnika Plus od 19.30 bit će Dragan Čavić. U nastavku sport i vremenska prognoza.